Od sada će mesni odbor Udruženja penzionera na Zlatiboru imati svoje prostorije za druženje i mnogobrojne aktivnosti koje Udruženje penzionera opštine Čajetina planski sprovodi tokom godine. Dugo vremena, da ne kažem godina, postoji ta inicijativa da Zlatibor, penzioneri ovde, stariji ljudi dobiju neki svoj određen prostor. Izgradnjom ovog centra došlo se do prostora, ali se čeklo na njegovo opremanje, pa se to sve nekako protezalo. Mi smo danas tu, skupit će se jedna grupa ljudi da to ovako svečano otvorimo i da se dogovorimo kako će taj klub funkcionisati u narednom periodu. Za opremanje ovog prostora udruženje izdvojilo oko 200.000 dinara. U njima će oko 700 zlatiborskih penzionera moći da osmisle svoje slobodno vreme, ali i organizuju humanitarne i druge akcije za pomoć svojim sugrađanima. Poznato je da organizacija penzionera je jedna od najaktivnijih i oni stvarno znaju da organizuju i svoj život i svoje neke humanitarne akcije ili sve potrebe koje su od izuzetnog i bitnog značaja za lokalnu samoupravu, tako da s te prostorije koje su do sada imali u Čajetini možda i nisu bile dostupne svim penzionerima i ovo će rasteretiti sigurno dole prostor u Čajetini da penzioneri sa Zlatibora ili ovi penzioneri koji gravitiraju ka Zlatiboru da imaju i svoje prostorije. Lokalna samouprava im stoji na raspolaganju i to je eto, dugogodišnja ta saradnja sa njima veoma uspešna, jer mi možda sad malo mlađi, ja i nisam baš toliko mlad, bliže sam tamo ovoj generaciji penzionera, tako moramo misliti i o tom trećem dobu. U ovoj godini opština Čajetina je za udruženje penzionera u budžetu izdvojila 1.800.000 dinara. Imajući u vidu dosadašnju odličnu saradnju sa penzionerima na mnogim aktivnostima značajnim za čitavu zajednicu, kaže predsednik Stamatović, lokalna samouprava će im prema potrebama i dalje rado izlaziti u susret.